Zahvaljujem predsjedavajući i pozdravljam sve prisutne. Pa ovdje u izvještaju stoji da Bosna i Hercegovina ima špekulativnu kreditnu sposobnost sa visokim kreditnim rizikom, što znači da smo, Boga mi, jedan korak od loše kreditne sposobnosti. Postavlja se pitanje odgovornosti. Ko je to odgovoran u Bosni i Hercegovini za ovakvo stanje i da li to nosi sa sobom rizik, da li će biti novih investicija i ulaganja? Što se tiče banaka u Republici Srpskoj, one upravljaju sistemom i diktiraju uslove poslovanja i mi smo imali, iz ovog izvještaja jasno se navodi da su banke spremne više kredita da daju fizičkim licima nego pravnim. I nažalost smo u situaciji da fizička lica dobijaju potrošačke kredite koje će iskoristiti, recimo da dijete pošalju na ekskurziju da kupe drva za ogrijev, a neće ulagati ni u kakvu investiciju. I to našim bankama odgovara. Što se tiče trgovine hartija od vrijednosti, nas ovdje najviše zanimaju obveznice. Njihova prodaja je praktično alternativa bankovnom kreditu, pa me interesuje, mi smo se zadužili na londonskoj berzi prodajom obveznica i naravno nama su vlasnici obveznica potpuno nepoznati, što je krajnje apsurdno i trebali bismo to da znamo. Hajde što su oni nepoznati, nego što su nepoznati i kupci tih obveznica. Imali smo situaciju da je naša ministrica Zora Vidović kazala da smo imali 44 kupca, dok je vlada Republike Srpske demantovala 20. aprila pa rekla da smo imali 54 kupca. U pitanju je bilo 300 miliona evra sa kamatnom stopom od 4,75. Imali smo situaciju da je naknadno nakon toga vlada Republike Srpske donijela odluku o prihvatanju zaduženja i naknadno povećala limit sa 500 na 750 miliona konvertibilnih maraka kojim se može zadužiti Republika Srpska godišnje. I naravno, to se sve pokrivalo navodnom pričom da će se eventualno zadužiti Elektroprivreda Republike Srpske ili da će emitovati svoje obveznice na Bečkoj berzi. Mi ćemo izgubiti 375 miliona evra u narednih 5 godina. Zanimljivo je što javnost treba da zna da je samo savjetovanje u vezi sa ovom emisijom obveznica koštalo preko 6 miliona konvertibilnih maraka. I to za savjetovanje su se ovajdile sljedeće kompanije, odnosno firme, a to su Monet Broker, Societe General, Unicredit Banka, Allen & Overy, BDK Advokati, 5,3 miliona i kaže, pored toga, plaćene su i naknade za kreditni rating agencijama S&P Global Europe Limited i Moody's u iznosu od 1 milion konvertibilnih maraka. Ono što je zanimljivo jeste da to neće biti vjerovatno krajnje što je izgubila Republika Srpska, to strašno savjetovanje za preko 6 miliona konvertibilnih maraka, već imamo i jednu švajcarsku kompaniju Synergy Wealth Management koji je tuži Republiku Srpsku da je i ona učestvovala u posredovanju i da je oštećena time za 2,9 miliona, znači blizu 3 miliona maraka će bez sudskih troškova potencijalno Republika Srpska da izgubi. Pa me zanima šta na to sve ima da kaže Zora Vidović, ali vidim da nije tu prisutna trenutno, pa bih volio da se neko javi od nadležnih iz ministarstva i dokle ćemo više da tonemo i grcamo u dugove i dokle će vlada jednim potezom papira da omogući da se zadužujemo beskonačno, a da ne znamo kome dajemo tolike nagrade i ko će se to toliko ovajditi i dobro naplatiti od Republike Srpske. I kad je kraj zaduženju?